10 godina uprava Fakulteta za islamske studije u suradnji sa studentima javnosti predstavlja časopis Islamska misao, koji ima za cilj pokretanje različitih tema, predstavljanje naučnih istraživanja obuhvatajući vjerske i društvene teme. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى صحبه أجمعين Uvaženi predsjedniče Mešihata, poštovani dekane, uvaženi profesori, asistenti, dragi studenti, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dobrodošli na promociju jubilarnog 10. broja islamske misli, godišnjaka koji već 10 godina, punih 10 godina, izdaje Fakultet za islamske studije u Novom Pazaru. Naravno, mi smo čekali nekoliko momenata kako bi upriličili ovu promociju. Jedan od najvažnijih je svakako ova prostorija, svečana prostorija, biblioteka koju nema region, to sa ponosom možemo istaći, koja se nalazi onde gdje se nalazila i prva džamija sa kojom je započela historija Novog Pazara, džamija Gazi Isa Bega Ishakovića. I želili smo da to bude, da ova godišnjica bude u nekako porodičnom ambijentu. Mi, upošteni studenti, naravno, još jednom zahvaljujem se prije svega predsjedniku upravnog odbora našeg fakulteta, a nakon toga i svakako predsjedniku Mešihata Islamske zajednice u Srbiji, koji je zaista naša nesebična podrška u svim projektima koje fakultet radi. Drago mi je da danas možemo ove trenutke provesti zajedno i predstaviti časopis Islamsku misao, koji svojim sadržajem svjedoči da pored činjenice da smo u zadnje dvije godine, pa ako hoćete i u zadnjih 10 godina, bili u procesu izgradnje ili podizanja prostornog kapaciteta, jačanje prostornog kapaciteta i naše ustanove, ali i cijele islamske zajednice, nismo, niti ćemo ikada zaboraviti da se bavimo onim što je suština postojanja i islamske zajednice i svih naših obrazovnih institucija, svakako Fakulteta za islamske studije, a to je podizanja nivoa, da, svakako, znanja o vjeri, ali prije svega i iznad svega svijesti i o vjeri, ali Boga mi i o nama samima, bilo da je u pitanju duhovnost, kultura, nacionalni interes i sve ono što jedan narod čini narodom koji živi dostojanstvenim životom. U tom smislu, dozvolite mi da pročitam uvodnik koji sam imao čast i zadovoljstvo napisati u povodu objavljivanja ili izlaska iz štampe ovoga 10. broja, a nakon toga prepustiti riječ i ostalim govornicima. Dakle, ovo su bila moja neka razmišljanja na temu 10. broj islamske misli. 10-godišnji put ka slobodi. Islam je vjera mira i potpune predanosti Bogu. Biti musliman znači biti potpuno svjestan da kroz proces kontinuiranog umnog napora, čvrsto vjerujući u Allaha, činimo najveće dobro sebi,
dostižući stepen potpune slobode i neovisnosti. Zbog svoje prepoznatljive energije, društvene aktuelnosti, vjera kod čovjeka je na stalnoj kušnji i ispitu. Allah dragi u Kur'anu kaže: zar mislite da ćete biti ostavljeni ako kažete mi vjerujemo, a da ne budete iskušani? U drugom kur'anskom ajetu, govoreći o osobinama onih koji su uspjeli, Allah Dželešanu kaže: doista oni koji kažu naš gospodar je Allah, zatim u tome ustraju. Pred vama je 10. jubilarni broj naučnog časopisa Islamska misao, kojeg kao svoj godišnjak izdaje Fakultet za islamske studije u Novom Pazaru. Dakle, prije jedne decenije donijeta je odluka o štampanju prvoga broja. Hrabar iskorak u smislu imena naučnog časopisa Islamska misao. Pokazao je da su čelni ljudi islamske zajednice bili jako svjesni preuzetog emaneta, ali i šanse koja se pružila na putu afirmacije kimeta, dina i vatana. Islamska misao je postala, uslovno rečeno, fabrika za proizvodnju autentične islamske misli, originalnog pogleda na islamski svjetonazor uz veoma izražen senzibilitet u odnosu na ulogu muslimana Balkana, posebno Bošnjaka i Albanaca, kao jedinih autohtonih evropskih pripadnika islama na polju baštinjenja vrijednosti naše vjere. Kako je izlazio novi broj, raslo je i naše samopouzdanje, kao i prepoznatljivost naše ustanove od strane Allaha, poslanika i vjernika. S jedne, ali i zavist, spletke, kao i otvoreno neprijateljstvo protivnika vjere, svjetla, istine i znanja s druge strane. Prijateljima i dobrim ljudima smo bivali sve zahvalniji, neprijateljima odgovarali sa još većom privrženošću istini i djelovanju na podizanju nivoa i standarda, kako stručnih, tako i na polju prostornih kapaciteta naše ustanove. Ovdje sam previdio malo, ali na zadovoljstvo sviju, promocija 10. jubilarnog broja Islamske misli, u kojem će biti objavljen veliki broj kvalitetnih naučnih osvrta na značajan broj tema od strane naših profesora i saradnika u nastavi, uz dodatak prikaza razvojnog puta našeg fakulteta, bit će organizirana u prostorijama novosagrađenog amfiteatra na kojeg smo posebno ponosni. Zato malo kasnimo jer smo promijenili odluku da to bude upravo u ovoj sali i čekali da ona bude završena i da izgleda ovako kako danas izgleda. Tu je 4. oktobra prošle godine održana manifestacija u povodu obilježavanja 10 godina od agresije na islamsku zajednicu u Srbiji. Puč u islamskoj zajednici započeo je napadom na zgradu islamskih ustanova u kojoj se nalazi Fakultet za islamske studije. Aktivisti političke grupacije, čiji je lider Sulejman Ugljanin, u potpunosti su demolirali učionice pripremljene te 2006. i 2007. akademske godine da se u njima smjeste studenti Fakulteta za islamske studije. 10 godina iza tog nemilog događaja studenti su ovu prošlu, a i ovu akademsku, 2017. i 2018. započeli u 2000 metara kvadrata novog, izuzetno respektabilnog prostora. Islamska misao je preživjela sve te napade i svojim kontinuiranim izlaskom iz štampe bila svjedokom naše odlučnosti da duhovno, intelektualno, ali i na svaki drugi način odbranimo pravo da budemo slobodni ljudi, dobri muslimani, na usluzi vjeri, našoj tradiciji i ljudskom rodu. Našom odlukom da budemo na vrhu, koja je potvrđena činjenicom da smo uspjeli da kao jedini fakultet postanemo članicom Unije islamskih univerziteta svijeta, organizacije koja djeluje pod pokroviteljstvom ISESK-a, sami sebe smo obavezali na kvalitet. Zato, bez obzira što imamo pravo biti ponosni na postignuto, ne smijemo se zadovoljiti. Ovaj uspjeh nas još više obavezuje da na ovom putu istrajemo i budemo još bolji. Nema toga koji je dobar
da ne može biti još mnogo bolji samo ako se dovoljno potrudi, u sebi to zanijeti i bude dosljedan. Neka nam je Allah na pomoći i učini Hajrli i Kabul dosadašnji trud. Amin. Pozivam dekana Fakulteta za islamske studije, ono koje je najodgovorniji za sve ono što se dešava na našoj ustanovi, da u povodu ovog velikog jubileja i kada je u pitanju časopis Islamska misao, ali i naša ustanova, uzme riječ. Dekane Bujr. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Zahvala i slava pripada svevišnjem gospodaru Allahu dželle šanuhu. A salatu selam neka našeg poslanika, našeg miljenika Ebul Kasima Muhameda sallallahu ta'ala alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve one koji iskreno slijede njegov put do sudnjeg dana. Allahumme amin. Uvaženi predsjedniče, cijenjeni profesori, dragi studenti, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Mene posebno čini sretnim i radosnim da evo danas ovdje u ovoj čitaonici biblioteke Fakulteta za islamske studije imamo i promociju 10. broja Islamske misli. Islamska misao nije obični časopis. Nije obični časopis zato što malo prije sam i profesorima rekao da smo juče imali nekoliko poziva iz arapskog svijeta, tačnije iz Kuvajta, Katara, a i Egipta, da objavljuju profesori i radove u našoj islamskoj misli. Jer nijedan časopis arapskih univerziteta nije rangiran na svjetskoj rang listi kao naš časopis. Pošto profesorima trebaju da stiču zvanja, moraju da objavljuju u visoko rangiranim časopisima. Azharov časopis, vi znate, čuli ste za Azhar, koji je osnovan još u vrijeme Fatimija, znači nije u nivou našeg časopisa. Što nas čini izuzetno sretnim, ponosnim, da već, znači oni znaju, čuju, našli su na internetu naš časopis, vidjeli su njegov nivo i oni žele da objavljuju svoje radove i već juče prvi radovi stigli i kod mene su u mom kompjuteru, znači, tako da ćemo inšala objaviti u drugom broju, bit će u našem časopisu. Zato ovo je još jedan postrek našim profesorima. Mi do sad nismo tražili od naših profesora, naših asistenata, naših studenata da plaćaju kotizaciju. Naprotiv, rekli smo da je ovo teren na kome oni imaju pravo da treniraju. Međutim, vidite, sad postaje polako konkurencija. Ti ljudi žele da plate i onda ćemo imati problema da naši profesori će imati veoma malo prostora da mogu objavljivati svoje radove. Ali, bilo kako bilo, mi planiramo da, pošto je broj ili islamska misao do sada izlazila jednom godišnje, da bude dva puta godišnje, jer interesovanje se povećalo i mi imamo veliki broj studenta koji su na doktorskim studijama, kojima se uslovljava da imaju objavljane radove, kako im moli onda da prijave doktorske disertacije, tako da broj oni koji žele da objavljuju svoje naučne radove se povećava i mi ćemo im biti, znači, od pomoći, inšallah i tada. Ono što me posebno čini radostnim jeste, kao što sam rekao na početku, da smo evo danas u ovoj sali, u čitaonici Fakulteta za islamske studije, ali ono što želim da kažem ovdje pred vama. Možda ću ti reći da je to san, ali ipak ja volim da sanjam. I volim da kažem sljedeće. Ja lično ne smatram neprijateljem onog ko pokuša da mi oduzme život, već onog ko mi prekine moj san. A moj san jeste sljedeći. Znači, nakon što smo sve ovo odradili, da ova biblioteka ne bude klasična biblioteka,
već Centar za naučno-istraživački rad. Zato želim da ova prostorija do godine kada bude nova islamska misao i bude njena prezentacija, da budemo u jednom centru za naučno-istraživački rad. Jer naš fakultet ima taj potencijal. Malo prije sam isto rekao profesorima da smo dobili jedan zanimljiv poziv iz Beograda od jednog međunarodnog renomiranog časopisa koji želi da piše o našem fakultetu. Znači, između svih ti univerziteta koji su u Srbiji, između svih ti fakulteta koji su na prostoru Srbije, oni žele da govore o našem fakultetu. I taj časopis obično se radi za ambasade i za strane diplomate. Zato kažem da imamo šansu da postanemo još popularniji. Iduće nedelje ćemo imati veoma bitne goste iz Amerike. To je rektor univerziteta iz Minnesote i direktor islamskog centra iz Vašingtona. On će biti iduće nedelje naši gosti, bit će 5 dana od 27. do 4. marta će biti naši gosti ovde, imaće određene tribine. Molim da budete prisutni, da dočekamo naše goste, ali ono što je veoma bitno, do sada je uprava fakulteta sa svojim stalno poštenim profesorima koji su 24 sata, ako reći, na raspolaganju ovde u kabinetima, odradila veliki dio posla, ali sad preostaje drugi dio posla koji moramo odraditi svi zajedno. Možda će neko reći da ne može svako da odradi onoliko koliko može uprava. Mi tražimo svakog da da doprinos koliko može. Mi ne zanemarujemo sitne stvari, jer i poslovica kaže ne zanemaruj ono što je sitno, brzo su sačinjene od pijeska. Mi želimo da krenemo u osvajanje takve jedne velike planine. Istina da nećemo biti prvi koji su stigli na Mount Everest, ali želimo i mi da ga osvojimo. Hvala vam puno. Zahvaljujem se, uvaženi dekane, uvaženim riječima. Čovjek koji je ispred uprave našeg fakulteta bio zadužen da prikupi sve ove radove, da koordinira obradu njihovu, kako tehničku, tako i lektorsku, i da ova časopis dođe, dakle, u prepoznatljivoj ambalaži pred čitaocima je profesor dr. Hajrudin Balić, koga ću ja zamoliti da u narednom vremenskom periodu predstavi taj proces kako je išao i osvrne se na ukratko na objavljene radove i predstavi ukratko i autore koji su imali, da kažem, jednom se dešava, u stvari, da, jednom u istoriji će biti 10. broj islamske misli. Ja želim da dočekamo, ako mogu da svi zajedno, njegov 100. broj, a da traje dok Allah Dželešanuhu jednostavno bude odredio da bude muslimana na ovim prostorima. Što kaže dekan, možemo sanjati, Allah Dželešanuhu taj koji će ukabuliti ako volja. Auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Uvaženi predsjedniče Mešihata, uvaženi dekane, profesore Jeciću, uvaženi prodekane, profesore Muratoviću. Poštovana braćo i sestre, dragi kolege, studenti i svi prisutni. Evo još jedne islamske misli pred nama, jubilarne islamske misli 10. broja koji je kako po redosledu kao 10. poseban, tako i po sadržaju, i imao sam čast i veliku odgovornost da učestvujem
u izradi, prikupljanju radova, obradi radova i da islamska misao bude ono što danas jeste ovdje. Mnogi projekti, mnogi aktivnosti prevazilaze i prostor, nekad i vrijeme, pa tako vjerujem duboko da islamska misao danas prevazilazi kako prostor naš lokalni sandžački, a zasigurno po svom značaju prevazilazi i vrijeme u kome se objavljuje. Ova islamska misao sadrži, pored uvoda koji ste čuli od profesora Muratovića, 20 naučnih radova naših profesora i naših saradnika. Svi ti radovi su svaki na svoj način izuzetni i posebni i ja slobodno mogu reći i odgovorno tvrditi izuzetno kvalitetni. Prvi rad koji je objavljen jeste rad profesora Almira Pramenkovića. On je profesor iz Akaida, pisao je o Akaidu, a svi znamo koliki je značaj Akaida kao nauke, posebno u vremenu u kome mi živimo, kada se kao narod, kao društvo, kao pripadnici hanefijskog mezheba, maturidijskog pravca suočavamo sa raznim iskušenjima i pokušavanjem raznih tumačenja, koliko je značajno da naši profesori pišu na tu temu. Drugi rad je na temu Muhammed alejhi salatu vesselam. Ja sam autor toga rada, zato neću puno govoriti o njemu, već vas pozvati da ga pročitate i da date svoj sud. Treći rad je rad našeg dekana profesora Gicića o nasljeđivanju u šerijatu. Imajući u vidu da svaki od nas i svaka porodica se suoči u jednom trenutku sa smrću najstarijeg ili smrću nekoga ko ostavi imetak i da nakon toga prestoji velika polemika, debata, često i sudski sporovi kako da se taj imetak podijeli. Zato je ovaj rad profesora Gicića od izuzetne važnosti. Treći rad na koji sam, odnosno četvrti rad na koji sam izuzetno ponosan, a insistirao sam da bude u sadržaju ove islamske misli, jeste rad profesora Palića. Profesor Palić je naš veliki stručnjak za bosanski jezik, ali je istovremeno profesor koji je završio medresu i pisao je na temu loša hudba, o čemu sam govorio. Svi mi znamo koliko je važno da imami, hatibi, inače javni govornici usavrše svoju komunikaciju sa slušaocima, zato je ovaj rad profesora Palića od izuzetne važnosti. On je tamo ukazao na neke manjkavosti, ali i donio sugestije kako bi hatibi, ali mi naši imami u džamijama trebali da drže hudbu i šta bi hudba trebala da sadrži. Tu su radovi naši saradnica Sumeje Smailagić, koja govori o šerijatskom pravu kroz historiju bosansko-hercegovačkih muslimana. Osnovama razvoda braka pisala je Remka Džemić. Filozofski manifest je donio naš profesor, poznati akademik Fatmir Bači, i to je još jedan od radova koji će izuzetno obogatiti ovu islamsku misao. Profesor Bači je iznio originalan filozofski osvrt pod temom krajnost jednog kruga. Profesor Mustafa Fetić govori o inkluzivnom obrazovanju i na taj način nas upoznaje sa ovom relativno novom disciplinom u pedagogiji. Originalan i izuzetno kvalitetan rad objavio je profesor dr. Admir Muratović na temu politika Bošnjaka za vreme SHS
odnosno kasnije Kraljevine Jugoslavije, kroz djelovanje Džemaijetul Islam. I ova tema je izuzetno važna zato što govori o jednoj generaciji muslimana, bošnjaka, koji su se itekako borili za prava muslimana, za prava islama, za prava bošnjaka u nemogućim, tada nemogućim uslovima. Profesor Haris Hadžić govori o muslimanskom doprinosu nauci i civilizaciji. To je još jedan izuzetno kvalitetan rad koji je obogatio ovu islamsku misao. Profesor Krcić govori o našem velikom piscu, akademiku Smailu Baliću, koji na sebi svojstven način govori o duhovnom portretu ovog velikog bošnjačkog pisca koji itekako zaslužuje našu pažnju. Objavljeni su radovi naših saradnika i profesora od Bosne, Švedske do Makedonije i drugih gradova, država u kojima žive naši profesori i saradnici u kojima djeluju. Zato je objavljeni rad profesora Mesuda Muhića, profesora Latifa Hadžića. Tu je i rad naše saradnice i asistentice profesorice Najde Zeković o medijima. Tu je i rad naše saradnice Fatime Fejzović, koja je napisala također izuzetno kvalitetan i originalan rad. Ovu islamsku misao posebno krase i čine posebnom, zato je i prepoznatljiv širom svijeta, pa tako i u islamskom svijetu. Radovi koji su objavljeni na engleskom i arapskom jeziku, profesorice Samine Dazdarević i profesorice Siham Nevid. Poseban značaj ovog broja islamske misli jeste i rad našeg profesora Nezara Omrana. Vi svi znate profesora Omrana, ali se malo zna da je on, pored toga što je stručnjak u oblasti jezika engleskog i arapskog, stručnjak za medije i za političke tokove u arapskom svijetu. On je napisao rad o manipulaciji medijima. Naravno, ovaj rad je dobio posebno mjesto i mi smo insistirali da bude preveden na bosanski jezik kako bi što viši broj čitalaca se upoznao sa osvrtom našeg profesora Nezara Omrana. I na kraju rada, na kraju islamske misli je jedan poseban prilog o Fakultetu za islamske studije kao ustanovi koja je prošla iako relativno mlada kroz burnu prošlost, kroz burne događaje. Kao što ste čuli od našeg profesora Muratovića, prvi napad na ovu ustanovu je, na islamsku zajednicu je počeo kroz ovu ustanovu i mi smo u tom prilogu prikazali istorijski nastanak, razvoj, nastanak, odnosno izgradnja zgrade islamskih ustanova, kroz sve što je ona prošla, kroz sve što je prošla zgrada Fakulteta za islamske studije, uprava Fakulteta za islamske studije, do onoga što danas jeste, a vidite i sami, danas je postala jedna od najlepših zgrada u Novom Pazaru, sigurno, a u Sandžaku i regionu, možda i šire. I zato je islamska misao sa svim što ona danas jeste, sa svojim sadržajem, ne samo časopis, naučni časopis radova profesora Islamskog fakulteta, već je jedan enciklopedijski prikaz naše kulture, naše zbilje, naše historije i zato on danas jeste to što jeste najozbiljniji i najbolji zbornik radova koji se objavljuje na ovom prostoru. Ja se izvinjavam zbog glasa koji je posljedica gripa koji bolujem i prebolevam,
ali svakako drago mi je da sam uzeo učešće i da sam bio dio tima koji izdaje ovako značajan naučni časopis kome može pozaviditi velika država, a zašto ne bi bili to što jesmo kad naš narod ima tradiciju, ima kulturu, ima kapacitete da izdaje ovo što izdaje. Hvala vam na pažnji. Selam alejkum. Zahvaljujem se uvaženom profesoru Baliću. I zaista on je pre neki dan kad smo se dogovarali ko će biti u timu koji će predstaviti u islamsku misao, tražio da ga oslobodimo tog emaneta, ali naravno da nismo to dopustili upravo iz razloga što on je, kao što sam malo prije kazao, dao velikog doprinosa, mogu kazati slobodno i najvećeg kada je u pitanju sređivanje, priprema svega ovoga, i mi prosto želimo da budemo, i tako su nas naši stariji učili koji su nosili ovaj emanet, da se pravo svakog priznaje i poznaje, i zahvaljujem mu se još jednom što je svakako dio ovog tima i najverovatnije iz tog razloga je prevideo, dakle, da spomene da u ovom radu je i profesorica Misala Pramenković objavila jedan kvalitetan rad na temu savremena tumačenja statusa žene u islamu, Jusuf El Karadavi i Tarik Ramadan, i njoj se zahvaljujemo. Zaista je profesorica Pramenković ponos ovog našeg fakulteta i naše institucije i na svim poljima na kojima radi, i jako smo i zahvalni što i na ovaj akademski način dali doprinos da ovaj broj islamske misli izgleda još bolji. Dozvolite mi samo da kažem još jednu stvar. Zaista, ko nije zahvalan Bogu, odnosno ljudima, nije ni Bogu. Fakultet je počastovan da na braniku opstanka i ovog fakulteta i ovog naroda i islamske zajednice stoje dva čovjeka. Naš profesor, akademik, žao nam je što danas zbog svojih obaveza nije mogao biti sa nama, jer je uvijek uvaženi muftija Muamer Efendija Zukorlić, ali smo posebno Bogu Dželešanu zahvalni što je sa nama danas profesor dr. Mevlud Dudić. Juče je dobio informaciju u 9 u Novom Pazaru da je na ahiret preselio brat jednog od naših profesora i svršenika ovoga fakulteta, i zajedno smo bili u Skoplju gdje smo samo klanjali dženazu, gdje se pred 2000 ljudi naš muftija obratio i plenio srca vjernika, i sinoć se vratili u Novi Pazar, a 5 minuta prije nego što će početi ovaj skup, mi smo bili na jednu drugu dženazu u Novom Pazaru, i zaista to svjedoči kolika je njegova briga prema emanetu koji nosi kao predsjednik Mešihata, ali i ljubav prema studentima i ovoj našoj ustanovi, da bez obzira na prosto zgusnuti redosled njegovih obaveza, nikada nas ne odbije da bude sa nama onda kad nam je to jako značajno. I u ime studenata, u ime upošljenih, u ime menadžmenta fakulteta, dozvolite mi da mu se posebno zahvalim, moleći u ime sviju nas Allah Želešanu da mu da snage da još više izdrži na ovom putu, još 100 godina, inšallah, da nas vodi i da bude na ponos i nas i svih vjernika. Muftija Bujrum. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alemin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna kema taqabbalta min ibadika salihin. Kala Allahu ta'ala fi kitabihi l-kerim, esta'idu billah,
innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wa lahum yahzanun. Sadaqallahu al-azim. Wa qala nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, idha matal insanu inqata 'amaluhu illa min aw fi thalath. Sadaqatul jariyah wal waladun salihun yad'u lah wal 'ilmu yuntafi'u bih. Sadaqa rasulullah wa sadaqa habibullah aw kama qala. Amma ba'd, Allahu Đelešanuhu sam zahvalan i njemu se zahvaljujem. Od njega pomoć i zaštitu tražimo. Njega molimo da nam ukabuli ovo hajrli dijelo i upiše u trajnu sadaku. Čini me sretnim i ponosnim da sam danas dio ovog lijepog ambijenta. 10 godina u kontinuitetu izlazi islamska misao u organizaciji Fakulteta za islamske studije. Ovaj kuranski ajet nam govori i o ovoj islamskoj misli. I ovaj hadis Allahova pejgambera alejhi salatu ve selam nam govori o ovomu danas što mi promoviramo. Oni koji vjeruju, koji kažu Allah je moj gospodar, a zatim ustraju na tome. Nije problem i nije teško uraditi jedan rad, izdati jedan broj. I nije problem biti na jednom namazu ili jednoj hajrli akciji. Jednom se pojaviti negde na nekome mjestu i jednom biti hajr sahibija. Ali je najveći problem ustrajati u tomu. I zato vi znate da poslanik alejhi salatu vesselam kaže da je Allahu najdraže dijelo koje je u kontinuitetu, makar bilo i sićušno, malo. Svaki dan si se odlučio da činiš posebno vrstu dobrog dijela, ali u kontinuitetu. Sićušno nešto malo, ali svaki dan. Lako je jednoga dana sjesti i badetit do zore i onda tamo kad dođe sljedeća godina, odnosno sljedeći Ramazan. Dakle, djela u kontinuitetu. Evo islamske misli u kontinuitetu 10 godina. Kada se nisu imali uslovi, kada je prvi broj islamske misli izišao. Niti ove koje prostorne, niti kadrovske prirode. Tada je jedan ili dva rada su bila od domaćih autora. Svi ostali tekstovi, odnosno radovi, bili su uveženi sa strane. I tada je bilo par profesora, asistenata ovde iz Novog Pazara. Svi ostali su bili uveženi. Danas je skroz naskroz to promijenjeno. Hvala Allahu Đelešanu. Tada smo imali samo 2 učionice. Danas je sve to promijenjeno i drugačije izgleda. Nekako je u mentalitetu našeg čovjeka da je uvijek ono u komšiluku slađe i ljepše što se spremi nego ono što ti majka priredi. I stalno ti se čini slađim i ljepšim. I uvijek misliš da je neko tamo sa strane pametniji, bolji i više zna nego ono što imaš u svom okruženju. I uvijek se
su nas tako učili i navikavali. Tamo negde to nije, ne možete vi da pišete radove. Treba posebno da budete pametni da biste vi napisali knjigu. Da biste uradili rad. Da biste izdali godišnjak. Dva puta godišnje. Jedno mjesečno. Ne možete vi, niste vi to sposobni. To posebni trebaju umovi da budu. Ne može svako da završi fakultet, da magistrira i doktorira. Kao da to jedan kalup postoji za one tamo druge, a ovde Allah dao nekakvu posebnu vrstu kalupa. Vidite kako je to bilo sve izvrnuto. I umalo da smo se navikli da smo mi ovde dobri stručnjaci i prepoznatljivi po mantijama i ćevapima. Čak i danas kada odete negde, ironično, iako mi mislimo da oni nas podižu sa time, oni govore, imate vi u Pazaru dobre ćevape i dobre mantije. Pa svugde sad imaju dobre ćevape i mantije. Ko da je to veliki izum? Niste vi za ništa drugo osim pomalo to ćevapa da nam da spremite i ništa drugo. Tako je to bivalo. Stvari su se, Allahu dželešanuhu hvala, promijenile. Zahvaljujući svijesti našeg čovjeka, muslimana, našeg naroda. Ali narod bez institucija ništa ne predstavlja. Ništa ne znači. To je obična rulja. Svugde u svijetu se bore da stvari funkcionišu kroz institucionalan način, a isto sve čine da nas ubijede da ne trebamo da imamo institucije svoje i da ne budemo organizirani kroz sistem institucija. I to u dobrom dijelu i uspijevaju. Osim kod koga? Kod onih koji imaju istikamet kod sebe. Kod onih koji su ustrajni. Ta ustrajnost je dovela do ovoga ovdje. I ta svijest, dakle, da nije se pokleklo, nije se uplašilo i nije se odustalo. Ali se je moralo imati jako puno ustrajnosti. Znate, jedna od metoda Allahovih poslanika je bila, u davi je bila šta? El istekamet, ustrajnost. Nuh, alejhi salatu vesselam, 950 godina kao daija, kao pejgamber je bio, a koliko još godina kao čovjek? On i svi ostali poslanici su uspijevali zahvaljujući ustrajnosti. Evo vidite, shodno onom kuranskom ajetu, esta'idu billah, vakuli imelu, فَسَيَرَ اللَّهُ أَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ وَالْمُؤْمِنُونَ. A vi radite, trudite se, borite se, budite ustrajni, pa će vaš trud i vaš rad videti Allah, pejgamber i mu'mini. Ako tražite da vaš trud i vaš rad primijete neki drugi, osim spomenutih u ovim kategorijama, pogrešno ste shvatili stvari. Evo, poštovana koleginici i kolege, uvaženi dekane, poštovani profesori prisutni, mi danas, a u svijetu kažu o jednom projektu, možete govoriti nakon 10 godina njegovog postojanja i rada. S ponosom možemo govoriti o 10 godina u kontinuitetu izlaženja islamske misli. Sa, rekao, mnogo više profesora domaćih negoli oni koji su sa strane. Baš ovdje, u ovom bibliotečkom prostoru, odnosno u čitaonici Fakulteta za islamske studije, kada je zaokružena cjelina fakulteta,
Dakle, zaokružene, ostale su finese neke još. Više nema šta ovde da se kvantitativno dograđuje. Ali sada prestoji rad na kvalitetu. I zaista, ja hoću da čestitam dekanu, profesoru Giciću, upravi fakulteta, svim profesorima i studentima, na hrabrosti, svima onima koji su pisali, da evo danas ovdje ponosimo se u centru Novog Pazara, na vakufskom zemljištu i vakufskom dobru, u organizaciji Fakulteta za islamske studije, Centra za izdavaštvo Islamskog fakulteta, promoviramo 10. broj. Čini me sretnim i ponosnim. Malo sam se nasmio kada sam rekao 100. broj da dočekamo. Rekao sam malo, vidjet ćemo hoćemo li dočekati, ali da znate da hoćemo ako Bog da. Iza matel insanu in kata ameluhu illa min thalath. Kad čovjek umre, sve prestaje osim tri slučaja. Vel ilmu yuntafa'u bih, nauka od koje se drugi koriste. Vjerujte i vjerujemo da će ono što smo posadili, tamo se i žnjeti. Ono što se je napisalo i napravilo, ono što je ostalo kao vakuf, ono će živjeti poslije nas. Poslije nas će živjeti. Men allemeni harfen, sajjereni abden. Spominje se izreka Hazreti Alije, kome poduči jednome harfu, učinio me njegovim robom. Nećemo nikada zaboraviti svoje autoritete i alime koji su nas podučili, nadam se i generacije koje stiču znanje na ovom fakultetu neće zaboraviti nimete i blagodati koje imaju. Jedan od nimeta i blagodati zajednice Islamskog fakulteta jeste i islamska misao. 10 brojeva u kontinuitetu. Vrlo kvalitetnih radova spomenutih. Dobro bi bilo da pročitamo ove radove koje su napisali. Imate pravo da kritikujete kada napišete nešto slično ili malo bolje. Sve dok ne napišete, nemate pravo da kritikujete. Možda, pošto je 10 godina iza nas, izlaženja godišnjaka, a 17 godina Islamski fakultet postoji, s pravom možemo da postavimo pitanje, da kažemo može li se na kvalitetu. I to bi zamolio upravu fakulteta da u naredni broj bude u koloru, dakle u koloru da budu sve slike. Ovo je neophodno i jako bitno. Ovaj godišnjak zaslužuje da budu sve slike u koloru. I svakako mislim da zaslužuje da, već ako zbog istorije to ne rade, da, dakle, ovaj znak koji je zaštitni znak ovoga, ove islamske misli, bude onako kako je danas zgrada izgleda, a ne kako izgledala prije 45 godina. Mislim da tu i treba to promijeniti, ali evo, svakako, to je na upravi da oni razmotre i vide i tako dalje. U svakom slučaju, čestitam, zahvaljujem vam se, Allah vas nagradio, sačuvao, koji ste ovo danas priredili. Ovo je zaista ponos za zajednicu, za narod iz kog potičemo, a posebno za Islamski fakultet. Allah vas nagradio i u Kabuliju piše se u dobra djela kobolu. Esselamu alaikum. Zahvaljujem se uvaženom mufti. Naravno, što bi rekao, jeste jedan naš hadžija se mijena u Atana, a pošto je naš uvaženi muftija i predsjednik upravnog odbora, ovo ćemo razumijeti kao zadatak, ali svakako želim kazati da smo mi ponosni i neka se je zaokružio ovaj jedan period od 10 godina i ove zelene boje i ova prepoznatljivog prepoznatljive ambalaže ove islamske misli. Već sad idemo u jedan naredni period gdje svakako ovi prijedlozi jesu na mestu i oni će doprinijeti da ovo bude još kvalitetnije. Prije nego što zamolimo uvaženog Hafiza Abdurrahmana Kujevića da prouči dovu, ja se želim zahvaliti i direktoru medrese i našem profesoru koji je zbog svojih obaveza nije mogao stići ranije.
dekanu fakulteta pedagoškog, psihološkog, internacionalnog univerziteta i našem profesoru Fetiću, naravno i šefu vjersko-prosvetne službe Mešihata islamske zajednice i našem profesoru Enveru Omeroviću, ali još jednom i svima vama koji ste ovdje, posebno profesoru Omeru Preljeviću iz Ribarića koji je došao ovdje da bude sa nama i da nam da podršku. Još jednom da vas Allah dželešanu nagradi i Hafize Bujrum da nam proučiš dovu. Amin. Uprava Fakulteta za islamske studije radi na afirmaciji, usavršavanju programa, unaprijeđenju svojih kapaciteta, a sve u cilju predstavljanja punog kvaliteta studentima i nastavnom osoblju.